Smanjenom potrošnjom primarnih energenata kroz integrisano sprovođenje mera za poboljšanje energetske efikasnosti i korišćenja obnovljivih izvora energije, Srem bi mogao postati takozvani zeleni region. Neophodno je izvršiti energetske preglede zgrada koji će širom Srema biti završeni do kraja grejne sezone. Ovi pregledi i izrada takozvanih audita energetske efikasnosti tih objekata biće polazna osnova za izradu projektno-tehničke dokumentacije za energetsku sanaciju tih objekata u narednom periodu. Energetski pregledi zgrada vrše se kako bi se utvrdilo koliko javni objekti na mesečnom nivou potroše struje, vode, gasa i koliko ih to košta, a zatim kako poboljšati energetsku efikasnost u smislu podsticanja korišćenja obnovljivih izvora energije. Nakon toga izrađuje se projektna dokumentacija i pristupa se izvođenju radova. Izvođenje radova na građevinskom omotaču, termičkom omotaču zgrade, znači termička izolacija zgrade, zamjena stolarije, zatim druge neke aktivnosti na termičkim sistemima u zgradi, rekonstrukcija, prelazak na obnovljive izvore energije, ugradnja kotlova na biomasu, ugradnja solarnih kolektora za potrošnju sanitarne tople vode. Projekat uspostavljanje regionalnog sistema podrške razvoju energetske efikasnosti i korišćenja obnovljivih izvora energije u Sremu sprovodi Regionalna razvojna agencija Srem, koji je sa 200.000 švajcarskih franaka podržala Švajcarska kancelarija za razvoj i saradnju. U toku je i nabavka za opremu s kojom se vrše energetski pregledi i mi ćemo u toku ove zimske sezone praktično izvršiti 30 energetskih pregleda. Prioritet će naravno biti objekti koji najviše troše energije, koji podrazumevaju i najveće finansijske izdatke. Mislim da ima dovoljno na raspolaganju fondova da se takvi projekti kasnije finansiraju. To znači obično to izolacija omotača zgrade, intervencije na sistemu grejanja, na sistemu hlađenja. U opštini Stara Pazova do kraja grejne sezone biće izvršeni energetski pregledi u zgradi opštine, dve osnovne škole u Staroj Pazovi, kao i u osnovnim školama u Vojki i Novoj Pazovi.